Iz naše opštine dolazi nam povratničko kulturno-umetničko društvo Stevan Sinđelić, vojska iz Vojvodine. Osnovano je 16. novembra 2021. godine. Ovo folklorno društvo je mlado i broji 65 članova, raspoređenih u dečji i izvođački sastav. Jako je mlado, društvo iza sebe ima brojne nastupe u opštini i širom Srbije, a bio je domaćin jednog humanitarnog koncerta. Večeras igraju igre iz Jasenice. Thank you.